prekogranična saradnja u tretmanu otpadnih voda duž reke Tise, projekat iz Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija, koji se sufinansira iz sredstava Evropske unije, a koji sprovode mađarska opština Aldžo kao nosilac projektnih aktivnosti i potiski vodovodi, odnosno pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine, kao partneri na projektu, danas je prezentovan u zgradi opštinske uprave u Novom Bečeju. Otpadne vode koje se ispuštaju u zemljište i u reku Tisu glavni su izvor zagađenja u regionu. Krajnji cilj ovog projekta jeste zaštita vode reke Tise, smanjenje zagađenja životne sredine i sprečavanje da otpadne vode dospiju u zemljište, istakla je ovom prilikom Brankica Tabak, podsekretarka u Pokrajinskom sekretarijatu za urbanizam i zaštitu životne sredine. Mi ćemo dati kao partner sa srpske strane svoj doprinos kroz aktivnosti koje su veoma detaljno osmišljene i imaće svoju jasnu korist kroz vreme, odnosno nakon dve godine u odnosu na realizaciju projekta. Izaći ćemo u javnost kao što to činimo i danas, s tim što je svrha našeg današnjeg okupljanja da animiramo pojedince, ali i širu zajednicu, baš vezano za ovaj projekat, da shvate koji su benefiti, ali sa druge strane, sem te same animacije, to je naša ključna obaveza na samom razvijanju projekta. A što se tiče onih ciljnih rezultata, ciljano idemo na to da mapiramo na 7 tačaka u 6 opština, jer u sastavu opštine Kanjiža obrađujemo i Horgoš, jer njihovo javno preduzeće je takođe partner na ovom projektu pored mađarske strane. Svako od nas će imati tačno svoje zadatke koji su precizirani i prilikom pisanja projekata. Svaka od strana ima svoje jasne benefite koje će ostvariti kroz korišćenje sredstava Evropske unije, a kao predstavnik Sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine mogu vam reći da nakon te dve godine koliko traje, sam projekat ćemo mapirati, kako sam rekla, analizirajući, uzorkovajući, analizirajući duž reke Tise na 7 tačaka tok reke, odnosno uzorkovanjem tog materijala, odnosno vode uzimanjem iz Tise, doći ćemo do zaključaka koje su tačke zagađenja. Odnosno, mi već imamo pretpostavku u odnosu na datu industriju, postojeću industriju, gde bi mogla biti eventualna žarišta. Evidentno je da Tisa više nije kvalitetom reka koja je nekada bila, nažalost, kao i mnogobrojne reke u našoj zemlji, ali eto, imamo i snagu i volju da nakon dobijenih rezultata našeg dela aktivnosti skrenemo pažnju gde su te neke goruće tačke, šta može da se izmeni, na koji način da se prilagode neki planovi poslovanja u privredi, ali da sa druge strane i stanovništvo koje živi u Tisi, voli svoju reku, u krajnjoj liniji želi dobro i svim rekama gde Tisa teče dalje i svim ljudima koji u tome uživaju i u krajnjoj liniji idemo na onu zaključnu stvar da mi prirodi ne možemo nauditi koliko ona može nama, jer taj zakon prirode, na njega čovek ne može da utiče svaki put kada se ponaša neadekvatno, uvek mu se duplo lošije vraća i sada sami sebe kontrolišemo da vidimo šta smo mi to uradili, odnosno kako je stanje i to će nam ovaj projekat i pomoći. Saradnja sa mađarskim partnerom došla je na njihovu inicijativu, ali nije bilo dvojbe da se u projekat uđe, objašnjava dalje Brankica Tabak. Zapravo su negde bili inicijatori i kao vođi projekta iskazali su ozbiljno lobiranje u najpozitivnijem smislu da ovaj projekat i prođe, ali nismo bili u velikoj dilemi. Sve aktivnosti i sve što je zacrtano kroz samo pisanje projekta bilo je toliko jasno i toliko praktično. Tako da kažem, osvrćem se na ovaj deo vezano za... Da, pritom mi smo otvarajuću konferenciju imali tu radionicu u opštini Aldžo. Oni su predočili njihov način poslovanja, pričali o svom javnom privrednom preduzeću Vodovod u Segedinu i skrenuli pažnju na svoj prečistač koji jako dobro egzistira, odnosno funkcioniše, ima svoju funkciju i izrazili volju da i javna preduzeća vodovoda iz pokrajine, iz 45 jedinica lokalne samouprave u krajnjoj liniji imaju otvorena vrata da dođu i da vide u primjeru dobre prakse kako to zaista funkcioniše na delu. Projekat prekogranične saradnje u tretmanu otpadnih voda duž reke Tise zvanično je počeo 1. jula, a trajeće do 30. juna 2026. godine. Ukupan budžet projekta iznosi bezmalo 877.000 evra, od čega je podrška Evropske unije u iznosu od nešto preko 745.000 evra. Budžet Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine iznosi preko 150.000 evra.
Javni pozivi Nacionalne službe za zapošljavanje za realizaciju aktivnih mera iz okvira dodatnog obrazovanja i obuka, program pripravnika za nezaposlene sa srednjim obrazovanjem i program sticanja praktičnih znanja i dalje su aktuelni i moguće aplicirati do 29. novembra tekuće godine. Do istog datuma oročen je i javni poziv za program Radna aktivacija. Javni poziv za realizaciju programa sticanja praktičnih znanja namenjen je nezaposlenim licima bez kvalifikacija, uključujući i lica koja su završila funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih, kao i licima sa srednjim obrazovanjem koje se nalaze na evidenciji nezaposlenih duže od 12 meseci. Program se realizuje u dva modaliteta. Zasnivanjem radnog odnosa na određeno vreme ukupno traje 6 meseci, a zasnivanjem radnog odnosa na neodređeno vreme traje ukupno 12 meseci. Nacionalna služba za zapošljavanje refundira na mesečnom nivou minimalnu zaradu, pripadajući porez i doprinose za obavezno socijalno osiguranje. Javni poziv za subvenciju zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva otvoren je do 31. decembra tekuće godine. Program omogućuje da poslodavac koji na neodređeno vreme zaposli osobu sa invaliditetom bez radnog iskustva ostvari pravo na subvenciju zarade za tu osobu u trajanju od 12 meseci, a njen iznos je u visini do 75% ukupnih troškova zarade sa pripadajućim doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, ali ne više od iznosa minimalne zarade utvrđene u skladu sa propisima u radu.